posljednjih mjesec dana prikupljamo peticiju građana Republike Srbije i građana svih država u regionu. To je internet peticija gdje pozivamo ministre energetike u regionu da počnu da investiraju u energetsku efikasnost u domaćinstvima, čime će se smanjiti iznos računa za struju koje plaćaju građani i građanke, tako da također da eliminišu korupciju unutar energetskog sistema, obezbeđujući posebnu istragu i suđenje u slučajevima korupcije kakve smo imali i u Srbiji, međutim kakve imamo i praktično u svim državama u regionu, i da se odmah usvoje klimatski ciljevi Evropske unije. Rok peticije je 16. oktobar, znači praktično još cijele ove sedmice. Mi ćemo tu peticiju predati na sastanku ministra energetike u Tirani, koji se održava između 14. i 16. oktobra ove godine. I za sada je prikupljeno 11.404 potpisa, znači sa današnjim danom toliko imamo. Mnogo poznatih ličnosti je potpisalo tu peticiju. Peticija se može naći na našem sajtu www.cekor.org. Sa leve strane ekrana se vidi dole peticija za pravedniju energiju. Isto tako pozivamo građane da je potpišu i da podele isto sa svojim prijateljima i poznanicima, zato jer je to jako bitno za budućnost ukupnog života u ovom regionu, i ekonomski, i ekološki, i na svaki drugi način.